Kad djeca počnu shvaćati da znanost ima kreativan aspekt, postaju sve više zainteresirani i uzbuđeni za roniti u dublje znanstvene koncepte. Zato smo za izradu izabrali jedan od izuma Leonarda da Vincija, padobran. Potrebni su vam špaga, najlonska vrećica, škare i predmet koji će imati ulogu padobranca. Prvo trebate najlonsku vrećicu izrezati da dobijete oblik kvadra, što će biti vaš padobran, a zatim na svaki kut vrećice probušiti rupu za provlačenje špage. Za jedan padobran vam trebaju 2 komada špage. Kroz 2 rupe na jednoj strani vrećice ide jedan komad špage. Nakon što oba komada špage provučete kroz rupe, na krajeve tih špaga zavežite vašeg padobranca. Jedino što preostaje jest testirati funkcionalnost padobrana i izvrsna zabava.